O ja to sladost života ostaje netaknuta tugom, koja to slava na zemlji ostane promenljiva. Sve je od senke slabije, sve je od snova varljivije, u trenoka i smrt sve ovo uzima, nego u svetlosti Hriste lica Tvoga i u naslađenju lepotom Tvojom, u pokoj koga si izabrao, kao čovekom.